Iz rukovodstva Banjalučkog fudbalskog Treća ligaša su poručili da im je izuzetna čast i zadovoljstvo što su kompaniji Mozart dobili novog sponzora, te da će im njihova pomoć dobro doći u razvoju napreda kluba koji postoji preko 7 decenija. U ovim izuzetno teškim vremenima za rad bilo kojeg sportskog kluba, a rekao bih posebno fudbalskih klubova, podrška ovakve kompanije kao što je Mozart, koja je zaista društveno odgovorna, koja je prepoznala viziju našeg kluba i želju za razvojem i za napretkom, zaista mnogo znači. Evo, ja se na kraju još jednom želim zahvaliti kompaniji Mozart koja je prepoznala ovo što mi radimo i sigurno će nam to biti velika podrška u budućnosti kako bismo opravdali naravno to ukazano povjerenje i ostvarili što bolje rezultate. Marija Radnilović, korporativni menadžer komunikacija u kompaniji Mozart, naglasila je da su u posljednje vrijeme pomno pratili dešavanja u ovom sportskom kolektivu, te da su na kraju odlučili da finansijski podrže rad kluba koji iza sebe ima izuzetno bogatu tradiciju. Nismo mogli da ne primijetimo koliko posvećeno zaista rade svi članovi kluba na razvoju kluba sa najmlađim ili novim članovima kluba pa sve do prvog tima, koliko ulažu u infrastrukturu i koliko je zapravo to sve odjeknulo u gradu Banja Luci, tako da smo se zaista odlučili da im pružimo podršku, odnosno da postanemo jedan od sponzora fudbalskog kluba Naprijed. Podrška se zapravo ogleda da u jednoj novčanoj sumi kroz to sponzorstvo zaista želimo da im omogućimo dalji rast, razvoj, napredak. Iz Napreda su na kraju istakli da se nadaju da će uskoro krenuti izgradnja novog infrastrukturnog projekta i to u saradnji sa gradskom upravom Banja Luka kako bi sadašnje i buduće generacije imale mnogo bolje uslove.